Investicioni ciklus koji je započen dolaskom nove vlasti jeste plod dobro sačinjenog biznis plana, ali i odličnoj saradnji pokrajinske vlasti i opštinske vlasti u Kovačici. U toku je realizacija nekoliko projekata iz različitih oblasti u opštini Kovačica, a koji će biti finansirani zajedničkim sredstvima koja su dodeljena po konkursima koje je raspisala pokrajina. Koliki je bio priliv sredstava i na koji način će se ta sredstva utrošiti, za vesti nam je objasnio gospodin Milan Garašević, predsjednik opštine Kovačica. Po konkursu prvom, znači za rekonstrukciju vodovodne mreže u Zdinu, od pokrajine smo dobili 20 miliona, imamo sopstveno učešće u iznosu od 16 miliona, što znači da taj projekat ukupno iznosi 36 miliona, projekat pokrajine i opštine, još jedan u nizu uspešnih projekata koji će biti zajedno realizovan. Nakon toga učestvovali smo još na tri konkursa, po dva smo dobili rešenje, po jednom još uvijek čekamo, mislimo da će to rešenje doneti nova sredstva u opštinu Kovačica. Dobili smo novih 12 miliona, 9 miliona i 700 za rekonstrukciju atarskih puteva i 2,3 miliona za rekonstrukciju kanalske mreže. Što ukupno u ovom momentu priliv od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu kao opštini Kovačici iznosi 32 miliona dinara. Konkurisali smo i za započinjanje komasacije u Debeljači po dva projekta i očekujemo da ta dva projekta budu odobrena i potpisani ugovori u najskorijem roku. Koje su vremenske odrednice za realizaciju projekata iz različitih oblasti, predsjednik Garašević je precizirao, ali i nagovestio zanimljive investicione zahvate na radost građana cele opštine Kovačica. Zakonski su definisani rokovi koji se nalaze na kraju krajeva i u ugovorima. U roku od 30 dana smo u obavezi da raspišemo javne nabavke po potpisivanju ugovora. Javna nabavka za Uzdin je raspisana i od roku je, očekujemo početkom idućeg mjeseca njeno otvaranje i posle toga početak radova. Ovu drugu javnu nabavku ćemo raspisati iduće nedelje. Što se tiče realizacije konkretno iz dela čišćenja kanalskih mreža, radi se o poverenim poslovima zajedno sa Vojvodina vodama i našim preduzećem Tamiš Dunav iz Pančeva, koje čisti održava naše kanalske mreže. Oni to odlično rade i ozbiljne sredstva ulažemo svake godine. Zbog toga ova opština na kraju krajeva ima dosta velik broj povrtara kojima su ti kanali zaista neophodni i bitno je da budu u dobrom i u odličnom stanju. Čak prilikom nekih obilazaka atara zatekao sam i mašine koje rade i mogu da pohvalim taj rad. Bio je više nego odličan. Tako da nema nekih prioriteta, vodimo se ugovorima i raspisujemo to u roku i realizujemo to u rokovima predviđenih ugovorima. Ono što nam je bitno jeste taj atarski put, njega moramo da realizujemo u što kraćem vremenskom roku, jer radi se o putu ka Tamišu, inače to će, ja se iskreno nadam, u nekom skorijem periodu postati jedno ozbiljno izletište, kao što je nekada bilo i za nijansu bolje, jer tamo mora da se radi u periodu leta i početka jeseni, jer posle toga dolazi do problema podizanje, izlivanje Tamiša i tako dalje. I nisu radovi mogući tokom cele godine, a ove radove započinjemo odmah po završetku javnih nabavki u skladu sa zakonom i predviđenim rokovima.